pozdrav još jednom svima na našem portalu računalo.com, na našem YouTube kanalu. Kao što vidite danas, ponovo imamo nešto zanimljivo na našem testu. Ovoga puta odlučili smo se pokazati vam prvi u Hrvatskoj i šire, naravno, novu Logitechovu tipkovnicu koja se zove u stvari Illuminated Living Room Keyboard K830. Naime, o čemu se radi? Radi se o tipkovnici koja je namijenjena, da tako kažemo, posebnoj vrsti korisnika, iako bilo ko od vas koji želi imati bežičnu tipkovnicu može koristiti bez problema. No, međutim, u Logitechu smatraju da je ova tipkovnica prilično dobro rješenje za one koji primjerice koriste računalo koje je spojeno i na TV uređaj, dakle iz velike daljine možete pratiti i raditi u Windows operativnom sustavu. E sada, kad već spominjemo Windows operativni sustav, dakle ova tipkovnica je namijenjena, dakle, za Windows. Probali smo inače spajati na Android tablete i tako dalje, no međutim to naravno nije radilo, u Logitech to ni ne podržava, nisu ne rekli da podržavaju, no mi smo svejedno probali i čisto da vidimo da li to funkcionira. Dakle, Windows 8 sedmica spaja se preko USB-a, odnosno koristi ovaj poseban dongle koji u Logitechu zovu Unified Receiver. Što to znači? Upravo taj dongle je posebna stvar. No, evo, da ja ne bih puno pričao oko toga. Dakle, ovo je tipkovnica. Ovako izgleda Logitechova tipkovnica koja je prilično, sami vidite, kompaktna. Kada smo već počeli priču o ovom Unified Receiveru, dakle, ono što je zanimljivo i važno kod njega, ukoliko imate više Logitechovih uređaja koji imaju ovakav Unified Receiver ili jedinstveni prijemnik, mi ga zovemo često i nano prijemnik zbog njegove veličine, dakle, sa jednim prijemnikom, spajanjem tog prijemnika na računalo, vi možete spojiti više uređaja, tipkovnicu, miš, neke druge uređaje. Inače, radi na frekvenciji od 2,5 GHz i podržava, da tako kažemo, daljinu od tipkovnice otprilike 10 metara. Provjerili smo, zaista to radi. No, naravno, ovo nije samo priča o ovom malom dodatku koji je simpatičan i zanimljiv. Naravno, ovo je priča o ovoj tipkovnici koja je zaista kvalitetne izrade, kompaktno ovako djeluje, prilično tanka, inače debljina je 16,5 mm, dimenzije su, dakle, veličina je, to ćete sve pročitati naravno na našem portalu, ono što ćemo mi reći samo da je lakša od pola kilograma. Dakle, vrlo je lagana, možete vrlo jednostavno staviti na koljena i raditi, a ono što je zgodna stvar, dakle, držići tipkovnicu na ovaj način, kao što vidite i sami palce, možete vrlo efikasno i elegantno raditi po ovom touchpadu i koristiti, dakle, i na većoj udaljenosti. Zamislite situaciju, recimo, slušate glazbu ili gledate neki TV, dakle, sve vam je pod rukom, a ovo je inače i prva tipkovnica koju smo mi imali u rukama, a vjerojatno jedna od prvih u svijetu, a možda i prva u svijetu, koja, dakle, bežična tipkovnica koja ima i tipkovnicu i, dakle, da tako kažemo, miša ili ovaj touchpad sa desne strane. Ono, naravno, što je zanimljivo kod ove tipkovnice, to je da su i same tipke, da imaju pozadinsko osvjetljenje. Idemo mi još u stvari malo samo zaviriti u kutiju, vidjeti što još imamo ovdje. Dakle, ovdje je klasika, dakle, korisnička neka uputstva. Ono što još možete pronaći u kutiji, a to su dva kabela. Jedan je, kao što vidimo, klasični USB, micro USB kabel, a ovo je kabel koji je u stvari produžni kabel ukoliko, dakle, vam treba više, ajmo reći tako, prostor između vašeg računala i tipkovnice, a inače ovaj kabel služi isključivo kao za spajanje, dakle, za punjenje ove tipkovnice. Kao što vidite i sami, ovdje u ovom dijelu tipkovnica ima micro USB ulaz, dakle, spajamo kabel na ovaj način, klasika naravno, i na taj način punimo tipkovnicu, baterija se puni, evo, baš mi ne ide, no evo, uboli smo ga. Dakle, tipkovnica ima svoju vlastitu bateriju koja se puni otprilike 3 sata, a samo trajanje baterije, ovisno koliko koristite tipkovnicu i koliko koristite pozadinsko osvjetljenje, je oko 10 dana. Inače, sama tipkovnica je ono što još možemo pokazati, što nam je prilično zgodno, dakle, sa ovog gornjeg ruba, ovdje se nalazi tipka za paljenje i gašenje, ovo je, dakle, ulaz micro USB za punjač, a ovo je prilično zgodna stvar. Dakle, ova tipka koju ste vidjeli ovdje, ona u stvari simulira lijevu tipku na mišu. Dakle, kada radite na ovom dijelu, ne morate čak ići palcem ovdje, nego jednostavno držite prst na ovom dijelu. Evo, još ću jednom pokazati. Dakle, držite tipkovnicu,
radite ovdje na ovom dijelu i kako bi bilo jednostavnije sa ovim prstom ovdje, on odigrava, dakle, odnosno glumi lijevu tipku na mišu, tako da vam je vrlo jednostavno na ovaj način raditi. Probali smo, vrlo malo vremena vam treba da se naviknete jer je onako dosta prirodno i kada držite ovako recimo tipkovnicu na koljenima, to je dosta zgodna stvar. Same tipke, kao što vidite i sami, one su relativno plitke. Malo su spojene što baš nam i nije leglo, no međutim ovaj tipkovnica i nije namijenjena za neko hardcore kucanje velike količine teksta, nego ovo je u stvari više namijenjeno kao multimedijska tipkovnica, što vidimo i po samom rasporedu tipke, recimo evo tipke ovdje za multimediju, za pojačavanje i stišavanje zvuka, naravno i ovo su dvije tipke koje su glume lijevu i desnu tipku miša, a i ova sama površina ovog touchpada je relativno solidno velika i zaista ugodno možete raditi sa ovom tipkovnicom. S donje strane klasika, dakle plastična podloga sa četiri gumice i ovaj plastični dio samo daje stabilnost, a ove dakle gumice omogućuju da se ne kliže tipkovnica dok radite na stolu. Sve u svemu čini nam se ovako prilično zgodna tipkovnica, neobična, kao što smo već rekli, po prvi puta nešto ovako vidimo i vjerujemo da će se mnogima svidjeti ova tipkovnica iz više razloga. Dakle, bežična je, radi na udaljenosti do 10 metara preko već spomenutog dongla. Ono što možete dakle je koristiti je neovisno o vašem računalu, imate touchpad i tipke imaju pozadinsko osvjetljenje. Naravno, za ovu ljepotu ćete morati izdvojiti nešto malo više novca, pronašli smo inače u prodaji u Hrvatskoj i cijena joj nije mala. Kreće se od 869 do 919 kuna, samo na dva mjesta smo pronašli da se trenutno prodaje, a po nama je to prilično solidna cijena. Inače, na službenim stranicama cijena ove Logitechove tipkovnice je 99,99 dolara, dakle nešto više ipak kod nas. No, ovo je nešto novo, dakle, ajmo reći tako, novi iskorak tehnološki Logitechov. Znamo i sami da je Logitech vrlo inovativna kompanija, tako da vjerujemo da možemo u stvari reći da se iskazala i sa ovom tipkovnicom. Dakle, to je Logitech Illuminated Living Room Keyboard K830, dakle model K830. Ovo nije Bluetooth tipkovnica, nego radi preko radijske frekvencije, dakle preko ovog dongla i dakle ovaj jedan mali dodatak koji zabadate naravno u USB može povezati i možete preko njega koristiti više različitih Logitechovih uređaja. Eto toliko, ovo je čisto ovako jedna kratka, mala i slatka pričica o ovoj tipkovnici koja je vrlo neobična, po nama prilično inovativan proizvod i vjerujemo da će se prodavati s obzirom na njenu svestranost, ono što nismo spomenuli, a svakako ćemo spomenuti na kraju, a to je da postoji dodatni softver koji možete downloadati sa Logitechovih stranica, instalirati kao neku vrstu drivera i uz pomoć kojih možete personalizirati još dodatno određene tipke, tako da možete prilagoditi i samo korištenje ove tipkovnice vašim potrebama. Eto, to je bila priča kratka ali slatka o Logitech Illuminated Living Room Keyboard K830 i kako kažu najbolji način kontrole ili upravljanja vašeg TV-a koji je povezan naravno na računalo, a mnogi od vas vjerojatno i koriste računalo koje je povezano na TV, pogotovo ako se radi o prijenosnom računalu, povežete ga na vaš veliki TV koji vjerojatno imate u kući, recimo 107 dijagonale i to je sasvim drugačiji rad. Eto, to je priča o ovoj Logitech, skraćenog naziva Logitech K830. Cijelu recenziju možete pročitati na našem portalu www.racionalno.com. Pokušali smo izdvojiti sve zanimljive podatke, činjenice o ovoj tipkovnici kako biste dobili kompletnu sliku, pa ako vam se svidi, naravno nabavite i kupite si K830 tipkovnicu koja je definitivno drugačija, neobična, svestrana i vjerujemo da će zadovoljiti većinu vas korisnika koji gledate ovaj video. Naravno, mi se vidimo u nekoj drugoj video recenziji. Lijep pozdrav od Božidara Komarića.